Dobro večer. Utorak večer je vrijeme kada razgovaramo na televiziji Crne Gore o EU integracijama. I večeras to činimo sa predstavnicima pojedinih političkih partija. Tačnije sa predstavnicima URE, DPS-a i Demokrata. Sa nama Dritan Abazović, Miodrag Vuković i Momo Koprivica. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Crna Gora do sada je otvorila 26 pregovaračkih poglavlja, dva privremeno zatvorila, što je po ocjeni mnogih dobra dinamika i veliki uspjeh. Gospodin Abazović, dijelite li to mišljenje? Pa statistički apsolutno dijelim to mišljenje. Ako bi to gledali na taj način, mogli bi da imamo jednu zadovoljavajuću sliku. Međutim, znate kako statistika uvijek varljiva. Radujemo se otvaranju novih poglavlja, radujemo se da put evropskih integracija nije, da tako kažem, opterećen nekim drugim problemima, ali moramo da konstatujemo i određene probleme sa kojima se naša zemlja susreće. Prije svega, znamo da smo u dubokoj političkoj krizi, što nije dobro. Znamo da povjerenje u izborni proces skoro i da ne postoji, da je ono srozano, da je dovedeno zaista na jedan nizak nivo. Znamo da nam se iz izvještaja u izvještaj ponavljaju neka određene nepravilnosti, odnosno neke određeni problemi o kojima ćemo vjerojatno večeras i temeljnije diskutovati. Tu prije svega mislim na borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, ali i sada možda je ova emisija i dobar povod bez obzira na temu i značajni ekonomski problemi sa kojima se susrećemo, ako isto tretirani u zadnjem izvještaju Evropske komisije. I ono što je na kraju ili na početku ove moje rasprave ili na kraju ovog zaključivanja prvog dijela, što je temeljno bitno, nepostojanje političkog života u normalnim uslovima. Znate da je opozicija u bojkotu, da imamo veliki problem sa legitimitetom novih vlasti. Mislim da će to definitivno opteretiti, ako i već nije opteretilo naš evropski put. Sa druge strane, mislim da ne postoji volja, dovoljno izražena politička volja da se takvi problemi prevazilaze na jedan kvalitetan način, i mislim da će nas to koštati određene dinamike. I još jednu stvar, evo da ponovim, da dam prostor i kolegama, Evropska unija sada nažalost ima i sopstvenih problema jako izraženi, koji će se vjerojatno večeras i pominjati. Mislim da sve to ne stvara baš najpovoljniju sliku ni za Crnu Goru, ovo govorimo u globalu, ali u svakom slučaju naše je da pokušamo da damo maksimum da dostižemo standarde. Nije važno kad ćemo otvoriti koje poglavlje, kad ćemo zatvoriti koje poglavlje, već je važno kad ćemo dostignuti standarde. Bojim se da građani Crne Gore u ovom trenutku ne osjećaju da mi napredujemo, makar ne onom dinamikom koliko se to čini u statistici, a to što smo uspjeli da otvorimo poglavlja ne znači previše. Dobra je poruka, ali zaista ne znači previše. Kako u DPS-u su zadovoljni postignućima, evo, kraj godine, sumiramo rezultate, dva nova poglavlja su otvorena prije nekoliko dana, socijalna politika, zapošljavanje i poljoprivreda. Kako ocjenjujete dinamiku? Mi čak ne bi trebali ili ne bi morali da pravimo bilo kakav napor da komentarišemo, da pronalazimo adekvatne forme političkog komentara ili interpretacije nespornih činjenica. A činjenice govore sljedeće. Crna Gora je krenula ovaj proces prije koliko? Prije 3-4 godine. 2013. Za te 3 godine uradili smo više nego bilo ko prije nas. Otvorili 26 poglavlja, kako ste rekli, dva privremeno zatvorili sa najboljom tendencijom da već sljedeće godine otvorimo i ona najzahtjevnija poglavlja iz pregovora ili sa Evropskom unijom, odnosno prilagođavanja evropskoj baštini u 33 cjeline. Tako da zadovoljstvo postoji. Mi ga doživljavamo kao satisfakciju za jedan rad svih struktura ove zajednice, državnih organa, svih institucija u podijeljenom i dogovorenom, u dogovorenim nadležnostima, odgovornostima svih ljudi koji prepoznaju u tom evropskom putu naše države i crnogorskog društva dobru alternativu. Sudio bih se čak reći put koji nema adekvatnu alternativu, da ne kažem ono najrigidnije, put bez alternative. Mislim da radimo dobar posao. Kažem, ne bi mi trebali posebno konfrontirati se oko ocjena
političkim stavovima, bar ja tako mislim, treba samo imati punu korespondenciju sa onim kako standarde, stavove, kriterijume su postavili oni koji od nas traže njihovo ispunjenje i kako komentarišu s vremena na vrijeme, periodično, kakve mi učinke ostvarujemo. Crna Gora je najbolji primjer na Balkanu, Crna Gora je lider u regionu, Crna Gora vuče ostale zemlje i aspirante i one koji se tek spremaju da krenu ovim vrlo zahtjevnim i teškim putem. Ja mislim da je sve ovo dobro, složit ću se. Posebno, ali iskoristiti priliku da to iskoristim. Može li se ta dinamika očuvati i u stvari ono što će slijediti u godini koja je pred nama je ispunjavanje, odnosno konkretni rezultati. Gospođa Šoć, to sam upravo, ili dio toga sam upravo želio da kažem. Sve ostvarujemo u godinama koje nam nijesu naklonjene, u ambijentu koji je najmanje povoljan i međunarodnom, evropskom, situaciju u kojoj se nalazi sama Evropska unija prema kojoj idemo, a i unutrašnjem. Ovo je, čuli su naši gledalci iz usta i kroz stavove i DPS-a, na tome insistirate, najjače partije u ovoj državi, da i mi cijenimo da je ovo najteža godina od državne nezavisnosti, od obnove državne nezavisnosti zadnjih 10 godina, šta se sve moralo savladati, ali vidite, sačuvali smo mnogo toga što su bitne i zahtijevajuće pretpostavke da sa optimizmom gledamo u budućnost. Pitali ste, da budem i ja, što kraći, pitali ste. Ja mislim da rezultati postignuto u dosadašnjim procesima, to nije pojedinačno, to nisu jednokratni procesi. Ostvarili smo rezultate, zatvaramo poglavlja. Tek ćemo za godinu, mi tako planiramo početi i onaj treći završni proces u pregovorima, da i zatvaramo poglavlja na kojima smo... To bi već trebalo da bude 2017. godina zatvaranja poglavlja. Tako je, i onda ćemo doći do one faze konačnog ulaska u Evropsku uniju. Mi smo zadovoljni, zadovoljni su oni koji su naši partneri, svjesni smo svih limita, svjesni smo svih ograničenja i svjesni smo ne samo zbog toga, nego i grešaka koje smo imali u postupku onoga što je trebalo bolje uraditi. I na tome se radi. Bez prekida. Da nije demagogija, govori i činjenica da se mi u stvari svakodnevno moramo prilagođavati i na promjene koje dolaze iz same Evropske unije, od strane drugog pregovarača. Ocjene više nijesu dobre, loše, uspio, nije uspio. Toliko su izbalansirane da vi te suptilnosti između ocjena morate identifikovati na vrlo senzibilan način. Neće se radi o zakonima, neće se radi o pravnoj infrastrukturi, neće se radi o učincima koji izazivaju materijalne posljedice, vidljive, mjerljive, ali teško da se može nestrpljivošću, očekivanjem da kada uđete u pregovore, da možete baciti sa sebe sva nasljeđa sa kojim ulazite i ušli ste u te pregovore, svu kompleksnost političke i društvene situacije koju živite i da kažete... I o to ćemo kompleksnosti i večeras otvoriti upravo, jer je to posao svih... Uvaženi kolega Abazović je o tome govorio, slažem se. Naravno, otvorit ćemo samo da čujemo i gospodina Koprivicu za ovo prvo. Izvinite, neću dalje. Govorio i sigurno to je jedna od relevantnih činjenica koju trebamo da posvetimo i večeras pažnje. Naravno, da li ste vi zadovoljni, gospodine Koprivice? Znamo da Demokratska Crna Gora kaže veliko da Evropskoj uniji i članstvu Crne Gore u EU. Pa evo za ovaj prvi vaš stav, kakav je, da li ste zadovoljni onom što je do sada urađeno na putu ka Evropskoj uniji? Pa decembar i kraj godine su prilika da se svode bilansi, da se sagledaju učinci, kad je u pitanju bilo koja sfera društva, pa tako i proces evropskih integracija. Navođenje ovih činjenica, pa i pominjanje statistike mi je dalo motiv da navedem jedan primjer pravog shvatanja značaja statistike. Naime, statistika ne može odraziti kvalitet, ni kvalitet života, niti kvalitet institucionalnih reformi. Kada su čuvenog
državnog sekretara financija Hong Konga, Johna Koppervejta, pitali uz veliko interesovanje na koju je reformu najponosniji, očekujući neki značajan i impozantan odgovor, koja je to privredna reforma doprinijela najviše razvoju i jačanju i tom privrednom čudu Hong Konga, on je rekao da je najponosniji na ukidanje statističkog prikupljanja podataka. No, da se vratim na ovo pitanje, zaista ste u pravu što se tiče Demokratske Crne Gore, za nas je punopravno članstvo u Europsku uniju jedan od prioritetnih političkih ciljeva i smatramo da su Da li Crna Gora ide dobrim putem ka toj uniji? Koje su vaše zamjerke ako ih ima, a šta je vrijedno pohvale ako uzmemo u obzir ono što su činjenice i pokazatelji, a to jesu ova poglavlja mi, evo, i ove pohvale koje stiže. Mislim da bi više trebalo u Crnoj Gori zarad kvalitetnih institucionalnih reformi. Bilo bi mnogo važnije da se govori o stanju državnim institucijama nego otvorenim poglavljima. Svakako da revnosni državni službenici kojih, nažalost, nema baš tako puno, ali svakako njihov rad zaslužuje poštovanje i onih segmenata društva koji se trude da usvoje evropske vrijednosti, a svjesni smo da u našem društvu, nažalost, ima više evropske te forme nego što ima evropske suštine. Imamo, dakle, neki suficit priča o evropskim integracijama, dakle, a manjak primjene evropskih vrijednosti. Pa i sama je ocjena tih nevladinih organizacija koji se bave istraživanjem, koliko se partije same bave tim evropskim integracijama deklarativno, koliko suštinski i u tom dijelu šta uočavate? Da, što se tiče opredeljenja političkih partija za evropske integracije, jasno je da vododjelnica na političkoj sceni Crne Gore nije zalaganje za evropsku ili protivljenje ulasku u Evropsku uniju. Dakle, mislim da je vododjelnica na političkoj sceni zalaganje za institucije koje će obezbijediti vladavinu prava, efikasan javni sektor, zalaganje za ekonomske slobode koje će obezbijediti funkcionalnu tržišnu privredu. Ja vam opet kažem, dakle, veoma je značajno i raduje otvaranje poglavlja i prilika da se preuzme određeni impuls i podsticaj da se unapređuju institucije i da svakako, naravno, efekt institucionalnih reformi nisu kratkotrajni, nisu trenutni. To je nešto što je svakako pitanje dugog roka i kratkoročno orijentisani političari. Taj politički pogled koji sleže do sljedećih izbora uvijek ima određeni stepen otpora u odnosu na pristupanje institucionalnim reformama, što je nažalost karakteristika Crne Gore. I mislim da bez obzira na broj otvorenih poglavlja, ono što brine jeste da ne dolazi do unapređenja kvaliteta života. Tako, na primjer, Evropski zdravstveni potrošački indeks svrstava kvalitet zdravstva u Crnoj Gori na posljednje mjesto u Evropi. Koriste se sa 48 indikatora, uključujući prava, informisanost pacijenata, obim usluga, ishode liječenja i tako dalje. Spadamo na, dakle, iz godine u godinu zauzimamo posljednje mjesto. Ono što zabrinjava jeste da se iz izvještaja u izvještaj o napretku Crne Gore pominje činjenica da je korupcija rasprostranjena u svim sferama društva i da predstavlja veoma ozbiljan problem i da dolazi, evo i sad posebno je naglašeno pitanje pogoršanja fiskalne pozicije u smislu da slabi naplata prihoda, a da raste javni dug koji svakako je velika prijetnja privrednom razvoju, zato što opet brzo rastući javni dug znači šalje signal ozbiljnim investitorima, bilo domaćim, bilo inostranim, da su u očekivanju porast budućih poreza, pad kreditnog rejtinga. Da li je po vama izvještaj koji ste malo čas spomenuli za Crnu Goru za ovu godinu pozitivan? Ta izvještaj sadrži veoma značajne ocjene kad je u pitanju stagnacije u pogledu isporučivanja rezultata na terenu uspostavljanja i funkcionisanja institucija pravne države. I kad je u pitanju, i veoma zabrinjavajuće uputstva sadrži kad je u pitanju fiskalna pozicija Crne Gore. Tako da mislim da umjesto da kažem kićenja nekim lovorikama, trebamo svi kao društvo da shvatimo da evropske integracije ne žive od riječi. Evropske integracije traže djela odmah. One traže da se neprestano istražuju bolji uslovi života, da svi kao društvo imamo ambiciju neprekidnog stremljenja boljem i da onda konačno imamo jedan zdrav poredak usklađen sa evropskim vrijednostima. Jer pristupanje Evropskoj uniji je jedan cjelovit preobražaj i kao takav podrazumije usklađivanje cjelokupnog društvenog sistema i pravnog, i ekonomskog, i političkog u smislu unapređenja efikasnosti ekonomije i demokracije
demokratizacije političkog sistema. Nažalost, mislim da Crnoj Gori nedostaju konkretni rezultati koji će uvjeriti i domaću i međunarodnu javnost da su ovdje zaista zaživjele institucije pravne države i da funkcionišu demokratske političke institucije. O tome i ubjedljivo govori odsustvo rezultata na terenu vladavine prava i složena politička kriza u kojoj se Crna Gora danas nalazi. Jeste Crna Gora napravila progres u odnosu na druge zemlje Zapadnog Balkana i na Tursku? To je ocjena definitivno Evropske komisije. Kako ste vi vidjeli izvještaj? Ono što će svakako reći zvaničnici Evropske komisije da nas očekuje dugo putovanje koje će iziskivati prije svega strpljenje i istrajnost. Pa evo, čisto da damo malo i na dinamici emisije, inače vrlo zanimljive teme, pomenuto je ranije od strane kolega, a konektujem se na izvještaj, da su svi zadovoljni partneri Crna Gora, samo su građani nezadovoljni. Dakle, mi ne razumijemo. A kad će oni biti zadovoljni? Molim, evo, sad ću samo pokušati da, pošto čini mi se da smo bili nejasni, odnosno evo, ja neka bude da sam bio nejasan u prvoj iteraciji, u smislu šta nama stvarno treba iz Evropske unije. Zašto mi želimo da pristupimo nekoj organizaciji? Mi nekoj organizaciji želimo da pristupimo da bi mi, građani Crne Gore, dijelili vrijednosti. Ali ne samo da bi dijelili vrijednosti, nego da bi to poboljšalo naš životni standard, kvalitet života, mobilnost i sve ono što prate i prava i obaveze pristupanja toga. Mi sad smo imali konstataciju od strane vlasti, predstavnika vlasti, gospodina Vukovića, koji je sam rekao da je ovo najteža godina po njemu od sticaja nezavisnosti. Ali nije to samo po njemu. Građani se susreću sa ozbiljnim problemima. Prvo, imamo ovo što je i kolega Koprivica rekao. Nedostatak profesionalizma u javnim institucijama, u institucijama sistema. Imamo krizu političkog sistema. Imamo nepovjerenje u politički sistem. Imamo bojkot institucija na kraju krajeva kao rezultat loše sprovedenih izbora, izbornih manipulacija i na kraju, odnosno na početku svega, jer od toga se živi, ipak se od ekonomije živi, katastrofalne ekonomske pokazatelje. Samo želim zbog građana da posjetim. 2012. godine smo imali 29.000 nezaposlenih. Na današnji dan imamo 46.000 nezaposlenih, odnosno 47.000 po zvaničnoj statistici. Mi se u novom budžetu za 2017. godinu samo za kamate na kredite treba da platimo 98 miliona eura, što je više od svih socijalnih davanja koje ova zemlja daje. Mi smo već pristupili mjerama spuštanja plata javnih funkcionera, što je dobra mjera, zato što nismo trebali da ih povećamo. Povećali smo ih samo u izborne svrhe vladajuće koalicije. Smanjili smo naknade majkama sa troje djece i povećali smo akcize na gorivo koje će da determinišu povećanje cijena ukupnih usluga u Crnoj Gori, odnosno cijena proizvoda, i na taj način uticati na životni standard građana. I mi sad, pored svega toga, želimo da kažemo da su svi zadovoljni. Ne, oni koji treba da su zadovoljni su nezadovoljni. Ako je neki birokrata zadovoljan zbog toga, mi, građani Crne Gore, konstatujemo da ova godina nije bila ona koja nam je išla u prilog. Šta kaže izvještaj? Izvještaj konstatuje sve ove stvari samo dobrim, kvalifikovanim diplomatskim jezikom. Pa neće oni, nema ni jednog, nećete naći ni jedan negativan izvještaj za nijednu zemlju regiona. I da, jesmo, mi smo lideri u evropskim integracijama još malo dok nas ne pretekne Srbija. Ali znate šta to znači? Da pojednostavim građanima. To znači da u jednom odjeljenju gdje su svi ponavljači, vi imate prelaznu ocjenu. Da li smo mi sa time zadovoljni? Možemo da budemo zadovoljni. Ja smatram, i subjekat iz kojeg dolazim, dakle građanski pokret URA, smatra da mi možemo mnogo bolje i mnogo više da radimo na ukupnom ambijentu vezanom za evropske integracije i za dostizanje standarda. Šta imamo situaciju vezanu za visoku korupciju? Imamo konačno procesuiranje, što bi se reklo, velikih riba ili krupnih riba, konačno, ali ne u dovoljnoj mjeri. Imamo brojne, da tako kažem, situacije gdje nemamo nikakve pokazatelje, nemamo ništa opipljivo, nemamo presude za visoku korupciju, imamo potpisivanje sporazuma o priznavanju krivice, ali nemamo sudskih procesa protiv brojnih drugih ličnosti protiv kojih su pokrenute ili krivične prijave ili izviđaji ili istrage da se odmaklo sa mrtve tačke. Imamo specijalno tužilaštvo, imamo jednu instituciju koju posebno želim da pomenjem, koja se pominje i u izvještaju, to je Agencija za antikorupciju. Agencija za antikorupciju se tretira u izvještaju da je uspostavljena agencija i počela da radi. Što radi Agencija za antikorupciju? Agencija za antikorupciju u Crnoj Gori stimuliše korupciju. Kako? Jednostavno, na prvom primjeru koji je došao, na prvom ispitu koji je došao pred njih, a to je bio, sjetit će se građani, slučaj Ramade, oni su pali.
Oni su jednostavno rekli, nema veze što neko troši novac građana, mi nismo sposobni to da odradimo, pokušat ćemo na sve načine da skrijemo, ako i ne budemo mogli da skrijemo, optužit ćemo ljude koji su najmanje krivi u čitavom procesu. Dakle, mi nemamo zdrave institucije, to što smo mi formirali i što će u izvještaju da se evidentira da se jedna nova institucija formirala sa nekoliko zaposlenih i tako dalje, to ne znači da je to već pokazalo rezultat. Nama je, gospođo Šoć, najvažnije da u konačnom mi kao građani osjetimo dobrobiti evropskih integracija. To je u interesu svih, a najviše građana, u stvari, jasno, mi konstatujemo, sami konstatujemo da je ovo teška godina, ne kažem, i saglasan sam da nisu svi faktori vezani samo za unutrašnju politiku, odnosno samo za Crnu Goru. Dakle, ja sam da, prvi rekao i ove, da, ajde da prvo postoji da drugi, vidimo drugi faktori spolni koji utiču da se kretanje zemalja koji su kandidati za članstvo usporava ili ubrzava. Postoje i ti faktori i oni su nezaobilazni i ne treba ih ignorisati. Ali nama je poenta da uradimo ono što je do nas, što je do građana Crne Gore, što je do političke elite u Crnoj Gori. Mislim da smo tu zaista uradili jako malo i da je potpuno nebitno da li su ocjene, da tako kažem, kvalitativno dobre ili kvalitativno loše, da u konačnici mi shvatamo da institucije našeg sistema, to mogu da konstatujem uz punu odgovornost kao neko ko je mlad u politici, da od 2013. godine jednostavno mislim da u našem političkom životu su se dešavali samo lomovi. Samo lomovi i da je povjerenje ukupni, pa ne samo izborni sistem iz kojeg proizilaze legitimne institucije, nego ukupnu osjećaj institucionalne posvećenosti slabiji nego što je bio. Da li će sada u 2017. nova vlada i tako dalje, nove osobe, administracija uraditi više i da li ćemo mi i zatvarati poglavlje i otvarati nova, ostaje da se vidi, ali zaista mi smo otvorili najkomplikovanija poglavlja, da se to, mislim da je to pogrešno interpretirano, da nisu još otvorili. Jeste, mi smo otvorili najkomplikovanija poglavlja i proces, integracioni proces se promijenio u odnosu na prethodne zemlje kandidate. Garniture i predstavne. Dakle, mi sada, Evropska unija je izvrnula, da tako kažem, taktiku i kreće se sa najtežih poglavlja koja će biti otvorena do kraja. Otvorili smo poglavlje ribarstva, ovo najmanje je bitno. Zaista tu imamo velike probleme u kadrovskom smislu. Evo da izađemo iz političkih tema i da se vratimo na realni život. U kadrovskom smislu to će biti jako teško poglavlje, isto kao poljoprivreda. I 27. koja nas očekuje sad. I 27. koju mi nećemo moći ni da otvorimo dok ne zaštitimo neke lokalitete koje do sada namjerno nismo željeli da ih zaštitimo. A mogli smo. Kao što može svaka stvar da se uvede u redovne političke procedure i protokole. Isto je tako, mogli smo i da zaštitimo neka područja i da imamo eventualno otvaranje 27, a ne da nam bude opterećen svaki izvještaj. Vratit ćemo se još o tim nekim zahtjevnim poglavljima. Gospodine Vukoviću, koliko je za nastavak našeg evropskog puta kojem smo svi skloni i kojem svi kažemo da i većina građana i političke partije, koliko je otežavajuća okolnost što opozicija ne učestvuje u radu parlamenta i šta vlast može uraditi da se to promijeni? Meni je žao što kolege iz opozicije nisu u parlamentu. Žao mi je jer ne razumijem ova demonstracija ulične demokratije ili ti demokratije van institucija nije novum u političkom životu Crne Gore. Bilo je toga i zadnjih godina, bilo je toga od kad sam ja, za razliku od drugih za ovim stolom, u politici i parlamentarnoj politici. I pokazalo se loši. I niko, ama baš niko, bez obzira koji su razlozi rukovodili ili vodili te ljude da takav odnos, distanciran odnos imaju prema institucijama, da vode sa ovim problemima distanciranu korespondenciju. Gospođo Šoć, napravit ću digresiju. Ja sa gospodinom Abazovićem hoću da razgovaram u parlamentu, a ne da čekam programsku šemu televizije Crne Gore kada dođe na red evropske integracije da se mi susretnemo i da pokažemo razlike među nama. Nije to politički sistem. Mi ih čekamo u parlamentu. Ima u analizi političkih kriterijuma, da napravim kopču sa vašim pitanjem i da pokušam odgovoriti, oko političkih kriterijuma. Blagi napredak Crne Gore. Nemojte insistirati da uzimam sad ove dodatno profilisane ocjene, da li je baš tako rečeno, ali je konstatovan napredak. I uputstvo da nadležni državni organi riješe i čitav izborni proces,
on je skoro riješen, osim koliko ja znam, neka žalba, bez podcjenjivanja, ne neka, neki zahtjev prema Ustavnom sudu jednog političkog subjekta koji, mogu da pretpostavljam šta može čak i pozitivno da se riješi, a apsolutno činjenice, poznajem se vi kao pravniku, činjenice govore da je to po onom principu moje da pokušam, pa ako uspijem, dobro jeste. Trebamo da smo u institucijama, da u institucijama rješavamo i probleme institucija. Pa neće institucija sama sebe promijeniti. Ali s druge strane, postoji i različito shvatanje odgovornosti. Oni koji su u instituciji, konkretno u parlamentu, oni su svjesni odgovornosti da iznutra moraju, zamislite šta sad, pored ovoga, da rješavamo tekuća politička pitanja, politički razvoj, da ostvarujemo političke kriterijume i sve to zajedno. Moramo rehabilitovati parlament koji je po izvještaju Evropske komisije, o kome govorimo, zadnja institucija danas u sistemu, najgora institucija političkog sistema Crne Gore. Zbog čega? Zbog onih koji su u instituciji ili onih koji su van institucije ne dozvoljavaju da, ili pokušavaju da ne dozvole da ona krene. Da ona krene. A sada tek bi bila priča da smo od najbolje institucije iz izvještaja 2015. u političkom sistemu, parlament, srozali se na dno. Pa da pričamo o tim malo prije pređašnjim vremenima. Mnogo bi nas oduzelo, mnogo bi nam oduzelo vremena i potrebno je. Ali evo, pokazalo se, možda sam i ja dio toga, pokazalo se da nam činjenice koriste ne kao upozorenje, nego kao mogućnost da namećemo vlastite političke projekcije. Političke projekcije. Čuo sam za ovim stolom na pitanje da li ste zadovoljni kada bi imao korektan odnos. Ja sam to pokušao i da demonstriram. Prema državi, njenim potrebama, a država nisu samo institucije, nego država, društvena zajednica, građani. Rekao bih, zadovoljan sam, ali ima puno toga da se radi. Međutim, napor je da se pronađe loše kao nešto što kumulativno može da kaže, ajde reste vi mjesto mene, ja nijesam zadovoljan. Pa ne možemo sa tim... Da se učini i da to nezadovoljno bude dobro, odnosno da je to nezadovoljstvo prestane može, i da se učini nešto što, da bi to bilo bolje. Nadam se da sam bio dovoljno jasno. Da, nijesmo se razumjeli. Ja nijesam protiv da guramo probleme po tepih. Nijesam da zanemarujemo nesporne činjenice. Nijesam daleko od toga, u tome učestvujem. Nijesam svjedok, nego učesnik dijela tih procesa. Znam i sam osjećam sav kvalitet, nedostatak ili prednost onoga što smo uradili. Ali sigurno da je teško pristati. Graditi koncepciju odnosa prema evropskoj budućnosti Crne Gore na slaganju stvarnih i ispolitizovanih, isforsiranih problema i propusta. To jednostavno većina naroda na ovim izborima, je ko zna koji put u zadnje vrijeme odbacila i rekla je dajemo prednost onima koji vjeruju. I Crnoj Gori posvećeni su njenom dobru, posvećeni su i našem dobru, nijesmo nestrpljivi. Ne vjerujemo u one koji rješavaju probleme za 10 dana, za 15 dana. Završit ću ovaj dio. Pročitao sam, citiramo za ovim stolom, to je dobro. Ja svojim studentima iz teorije države i prava, kada pričam o integracijama i kada oni kao mladi ljudi pitaju, pa profesore, ide sporo, čujemo, ne ide dobro. Kolege, nije pokriće, nije alibi, ali je prije 5 godina, jedan, kada je Crna Gora krenula, 3 godine, 4 godine, jedan visoki zvaničnik koji je iz teorije ušao u politiku, rekao, sada, gledajući kriterijume, gledajući zahtjeve, kada bi Evropska unija, ona od prije 5 godina, pokušala, kada bi aplicirala za ulazak u Evropsku uniju, ne bi bila primljena.
Htjeli ste kratko, molim vas, pa će gospodin... Ja se zaista izvinjavam kolegi i kolegi. Kratko, molim vas. Vrlo, vrlo kratko, samo oko parlamenta, stvarno je važno. Prvo, izvještaj nije tretirao ovaj novi parlament, nego stari parlament 2016. godinu. A samo da ne ostanemo nedorečeni zbog građana, ja i vi smo bili akteri tog parlamenta. Kako mislite drugčije da ocijenite parlament u kojem ste vi lično, ne vi lično, nego vi kao partija, uveli po prvi put političku korupciju 27. januara, koja nikada prije u državnom parlamentu nije postojala? Kako da se drugčije ocijeni? Pa evo, vi sami ste rekli da su konstatovali da je na zadnjem mjestu parlament 2016. To što je opozicija zbog sa dijelom, opozicije to, pa za, zbog, to je zbog vas, opozicije. Zbog opozicije koja je sa dijelom vlasti narušila ekonomski i politički sistem. Nadam se da građani slušaju. Mi sad plaćamo penale nepromišljenim aktima ovih koji spašavaju Crnu Goru. I spasili su da ih posjetim. Tri zakona koji su donijeti da bi se udvarali. Populistički i demagoški da bi se udvarali, da bi pred izbore pokupili koji poen, nisu uspjeli. Ipak je ovo pisme narod, podcjenjivali su Crnu Goru. Sad mi plaćamo penale bez njih. Oni su pobjegli iz parlamenta, a mi u parlamentu moramo da se nosimo sa posljedicama zakona koji nisu imali fiskalni proračun, koji nisu imali procjenu socijalne održivosti, i sada treba da ispunimo i kriterijume koje nam nameće Europa, da ispunimo kriterijume drugih institucija koje vode računa o tome da li je država stvarno na pravom putu kada je ekonomija u pitanju, sa održivom ekonomskom politikom, odnosu prema budžetu, bilansima i svemu tome. Evo da se javimo, vratimo sad na ovu našu evropsku priču. Jeste li glasali za povećanje plate? Ja nisam glasao. O tome drugi put. To je najvažnija stvar. Gospodine Koprivica. Gospodine Abazoviću, ja vas čujem do kraja. Dobro je. I sad kažemo da završimo tu temu, malo izlazimo iz okvira ove naše evropske priče, i sad gospodin Koprivica, samo da vi ste kazali da Evropskoj uniji. Volter je rekao, ali ne moram se složiti. Na koji način demokratska Crna Gora može pomoći tom evropskom putu, ako znamo da se zalažete za članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji, a opet van ste parlamenta, a znamo da je Evropska komisija ukazuje da nije najbolje rješenje? Ovako, prije nego što odgovorim konkretno na to pitanje, nadovezat ću se samo kratko na ovo pominjanje rezultata i zadovoljstva rezultatima. Svaki čovjek, ako želi da se razvija, ako želi da bude stvarno biće razvoja, slijedi misao, opet jedan citat, ovako smo u nizu ih činimo večeras, čuveni pisac i mnogo mudri čovjek od svih nas, Meša Selimović, je govorio: ne mogu da želim ono što jeste, nego ono što mogu da zamislim. Tako da mi kao biće razvoja treba da težimo onome što možemo da zamislimo. Ne da se zadovoljavamo sa nekom postojećom formom, nego da težimo osvajanju nekih novih standarda života. Istina je i ovo što je gospodin Vuković rekao, da se ne rešavaju problemi za 2, 3 ili 5 godina, samo istina je i da DPS te probleme stvara 25 godina. Što se tiče institucionalnog pristupa, vidite, ne spadam u ljude koji pod institucijama podrazumeju neka tijela za donošenje i sprovođenje prava. Institucije su širi pojam i širi fenomen. To su pravila igre. A znamo od jednog čuvenog Nobelovca, Jamesa Buchanana, da dobra igra mnogo više zavisi od dobrih pravila nego od dobrih igrača. Ko je narušio ona fundamentalna i bazična pravila društvene igre koja izazivaju nepoverenje u društvu? To je činila Demokratska partija socijalista. Zloupotrebe koje je sprovodila su narušile poverenje u izborni proces. Evo, iz grada iz kojeg dolazim je evidentiran taj slučaj koji je dramatično narušio poverenje u izborni proces. Iz Nikšića dolazim i tu je kupovina odbornika 2013. godine izazvala prijevremene izbore. Nakon tog iskustva a stvari ne mogu biti iste. Mi tu od tada konstatujemo jedan permanentan pokušaj da se suzbija. Da se suzbija, vidite. Izborna priča. Nadovezujem se na ovo što govorimo. Naravno, evo završite pa da se vratimo. Dakle, kolega Abazović odgovori. Ali nećemo ovom prilikom. Mislim da bi
Da se vratimo, još imamo 10 minuta da završimo emisiju i na našu evropsku priču. Tu bi najbolji odgovor bio dat kad bi se usvojilo nešto što je neophodno s obzirom na ono teško nasljeđe koje ste vi pomenuli, a u vezi od kojeg smo pošli, a to su sukobi i autoritarna prošlost i dejstvo mehanizama autoritarne vladavine i na politički život. Naime, baš je zbog toga trebalo da u Crnoj Gori bude usvojena, nikad nije kasno, i zakon o otvaranju dosijeja službi bezbjednosti, što je isto također pominjano kao jedan od evropskih zahtjeva. Nema demokratije bez opozicije. I opozicija sa stanovišta građanskog i demokratskog društva nije ništa manje važna od vlasti i nije ništa manje legitimna. Ali ja govorim o jednom pokušaju da se suzbija opozicija, da se obesmišljava volja građana. A jedan čuveni italijanski politikolog Ferrero je govorio, suzbiti opoziciju znači suzbiti organ narodnog suvereniteta. I ono što opozicija sad čini jeste da ukaže da između više stranačkog i demokratskog sistema ne stoji nužno znak jednakosti. Može postojati i više stranaka, ali da bi se okvalifikovao jedan sistem kao istinski demokratski i da zadovoljava političke kriterijume koje Evropska unija postavlja pred zemlje kandidate, mora da postoji ne samo da imamo jednako prostu dozvolu da funkcioniše više političkih partija, nego da se stranke pod ravnopravnim uslovima bore za glasove i da mogu shodno političkom mandatu od strane građana, političkom punomoću od strane građana i učestvovati u vršenju vlasti. Ravnopravno bore za glasove. To slučaj nije sa Crnom Gorom. Mi imamo sisteme sa nekom fiktivnom opozicijom, sa priznavanjem neke hegemonije jedne partije, čak i u ovom periodu komunizma i u Bugarskoj, i u Poljskoj, bivšoj Čehoslovačkoj i tako dalje. Prema tome, opozicija mora imati stvarnu ulogu. Svi politički subjekti moraju imati ravnopravne šanse da se bore za glasove i da osvoje vlast i da je vrše u skladu sa svojim političkim programima. Šta vam sad nedostaje da to ostvarite i da pomognete Crnoj Gori na tom evropskom putu i date svoj doprinos? Opozicija je demokratska. Opozicija ima valjane programe i u prethodnoj izbornoj kampanji je nastupala superiorno. Šta mislite, treba se na što fokusirati u narednoj godini kada je riječ o evropskim integracijama? Dakle, u izbornog povjerenja. Pošto stalno gube kod naroda i neće da odigraju, pa i vi ste mene prekinuli, neće da odigraju ulogu koja im je od naroda data. To je jedini sudija. Da dođu i da budu alternativa. Narod od opozicije ne očekuje da izigrava više stranački demokratski sistem. Floskulano da se instaliraju kao makar pola vlasti. Ako ne može čitava vlast, pola vlasti. Ono što je vrlo značajno jeste da opozicijske političke partije ne zaslužuju da imaju fiktivnu ulogu. O životu, ako ćemo govoriti, imamo instituciju, tako na primjer apelacionog suda, respektabilnu, ali recimo mnogo je važnije danas, ne samo za evropske integracije i sa aspekta demokratske i pravne države, ne samo postojanja apelacionog suda, nego činjenica da, recimo, pomorski saobraćaj koji u vlasništvu kumova šefa Demokratske partije socijalista ne sprovodi pravosnažne odluke apelacionog suda u vezi... Gospodine Koprivice, često čujemo da... Prema tome, to je slika i prilika Crne Gore. Znači, imamo instituciju, a njene odluke pravosnažne ne poštuju ovaj preduzeća koja je kumovska burazijska preduzeća. I samo dakle jednu rečenicu, molim vas. Ono što je vrlo značajno, pri svemu tome nedostaju nam nezavisne institucije, mi sad imamo državnu revizorsku instituciju, njeni nalazi, imamo DRI, čiji su nalazi crna kutija bezakonja, ali se oni ne sprovode. E, dosta. Konstatuje bezakonje vektre. 5-6 minuta do kraja, hoće još malo i ove spoljne. Ide nam ovo vrijeme ovako, ali dobro. Ali se to ne sprovodi u društveni život. Prema tome, to je... Gospodine Koprivice, evo i za sve učesnike, govorili smo, evo, svi troje ste govorili o tome da uradimo ono što je do nas. E sad, ako uradimo sve što je do nas, ne obazirući se, evo, kazat ćemo nešto i o tim okolnostima u samoj Uniji, da li je realan rok ta 2020. kao godina kada možemo završiti pregovore sa Evropskom unijom i očekivati članstvo? Koliko je realno i šta su po vama ti neki osnovni zadaci u godini koja predstoji? Pa evo ovako, prvo da kažem, a da se nadovežem, ranije neko pomenuo da je neki zvaničnik govorio da o tom da li bi bio neko primljen ili ne. U suštini, ovdje je bilo mnogih, da tako kažem, pamfletnih izjava
kažem, istorijski, od kad traje naš integracioni proces, o tome kad ćemo mi završiti, odnosno kad ćemo se učlaniti u Evropsku uniju. Evo, ja se sjećam nekih datuma 2014. pa 2018. sad se pominje 2020. Mi nemamo teoretske šanse. Pa nije lokovima, nego prosto, eto, o završetku posla, ako govorimo o nam. Mislim da mi ne možemo završiti u tom roku. Mislim da se mi susrećemo sa ozbiljnim problemima i da se Evropska unija, nažalost po nas, ali i po njih, susreće sa ozbiljnim problemima. Međutim, mi ne treba da skrenemo sa ovoga puta. Zašto? Zato što mi sami nismo sposobni da se transformišemo. I to i večeras demonstriramo, jer na realne stvari gledamo različito, ali drastično različito. To bi moglo da se podvede pod kontekst demokratskog društva, ali mislim da nije to plod toga. Ja zaista vjerujem da građani Crne Gore znaju svi šta se dešava, ali da imamo jednostavno različiti interesni nivo da li učestvujemo u procesima ili ne. Naše je najvažnije da ostanemo na tome da usvajamo standarde i da prihvatamo da različiti način ponašanja prema društvenim odnosima uopšte i izgradnje institucija sistema kao krajnjeg cilja zbog kojeg mi želimo da budemo u Evropskoj uniji. Neopterećeni rokovima. Dakle, bolje je da dostignemo standarde 2020. a da budemo primljeni 2025. nego li da budemo primljeni 2020. a da potpuno ne budemo spremni za proces i da tek negdje 2025. ili nakon toga počnemo da živimo životom evropskog građanina. Mi sa tim se suočavamo, imamo problem. Gdje možemo dati doprinos i šta treba raditi u narednoj godini? Prva stvar koja mora se reši politička kriza. Ne može da se rešava ekonomska kriza, ja ne mogu da vjerujem, ja slušam zvaničnike od premijera pa na niže, da neko sada može da generiše neki ekonomski razvoj ako imate ozbiljne političke probleme. Pa ko će ozbiljan da dođe da investira u zemlji koja ima ozbiljne političke probleme? Ko će ozbiljan da uđe u biznis, bilo kakav zdraviji biznis? Vi morate da stvarate ambijent. Ambijent je narušila vlast, ambijent nigdje ne narušava opozicija. To je mantra koju su oni izmislili, da je opozicija kriva za sve u zemlji gdje se nikad u istoriji nije promijenila vlast na izborima. Zamislite toga paradoksa, poštovani građani. Dakle, nikad u istoriji, od 1905. se nije promijenila vlast, ali je za sve kriva opozicija. I za dobro i za loše. Dakle, to je neverovatan paradoks. Sad treba, ne, apsolutno, profesore, ja ću vas uvijek rado sa vama razgovaram, tako da uvijek ću vas saslušati. Završit ću. Šta treba da uradimo 2017? Da prevaziđemo političku krizu, to je broj jedan. Da pronađemo model prevazilaženja krize. Da uslišemo zahtjevima opozicije koji su ustavni, koji traže ustavna načela i poštovanje ustava ove zemlje, da imamo slobodne i fair izbore koje bi odredili u jednom roku. To je prvo. Drugo, moramo snažnije da zakoračimo borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Specijalno tužilaštvo mora da proradi. Ne može da se bavi igrama, igrankama i glupostima koji su nametnute, nego mora da se bavi konkretnim stvarima. I treća stvar, ništa manje značajna, da uspostavimo potpuno fiskalnu stabilnost i napravimo nekoliko zaokreta u ekonomskoj politici koji će ovu zemlju da spase bankrota i puta u ekonomsko ropstvo. To su tri stvari koje 2017. treba da odradimo. Gospodine Vukoviću, kako prevazići političku krizu? I ponavljam još jedno pitanje, šta vlast može uraditi da se to i desi? I kako doprinijeti rješavanju te političke krize? Vlast nije promijenjena 25 godina. Onda sam ja prespavao ovih 4-5 mjeseci ili godini 4-5 mjeseci i kada je vlast promijenjena mimo volje birača u parlamentu, parlamentarna većina, zajedno sa gospodinom Abazovićem i njegovom strankom sa pozicije opozicije prešla je u parlamentarnu vlast. I skrojila nam je takvu kapu da je od nje sve nas, građane Crne Gore, svrbi i ne znamo kako to da riješimo. Vlast je mijenjana, ali ne na zakonom, ustavom i zakonom predviđen način. Vlast je promijenjena i tako što je na izborima konstituisani parlament dao političku podršku vladi u koju je, da bi riješili političku krizu, pod navodnicima, ljudima koji su, evo i večeras slušamo, pričali o lopovluku, o kriminalu, o zloupotrebama državnih resursa, ušli u pet najjačih resora i postali vlast. Oni to zaboravljaju. Ili traže da mi imamo amneziju da su oni vršili vlast u pola vlade. I njihov izvještaj, ja ga nisam vidio. Osim floskula, ni jednu jedinu potvrdu tih teza nijesu javnosti predočili. Niste ga vidjeli, ali znate da su floskule. Daćete mi.
Ali znate da su flaskule, zato što niste ga vidjeli. Pa nisam vidio izveštaj, ali sam slušao komentare, floskule, kroskule. Važi, kolega Abazoviću, valjda znam što pričam. Absolutno. Iz konteksta. I završavamo, jeste završili? Stvar je sljedeća. Nikakvi parlamenti u sjenci, nikakvi koministri, nešto na ivici ustavnosti, nešto totalno neustavno. A hoćemo da gradimo državu vladavine prava, povratak u parlament, jer, gospođo Šoć, narode, u parlamentu su konstituisani svi klubovi poslanički, pazite, svi, ali nema nešto malo manje od polovine poslanika. Iskoristili su sva prava opozicionih poslanika, dakle, priznali su vlastiti legitimitet opozicionog poslanika sa pokradenih izbora. Znate šta su kolektivna prava u parlamentarnom pravu? Pravo da imate kancelariju, plaća se iz budžeta skupštinskog. Pravo da imate automobil koji koristite, pravo da imate druga davanja, materijalna i ostala, u parlamentu koji ne priznajete i govorite da je nelegitiman. Pa nemojte. Pa nemojte da smo toliki licemjeri. Konačno smo... I završavamo, gospođo, izlazimo. Treba da se vratimo poštovanju prava, ustava, prava, a prije svega slobodno iskazane volje građana, za koju su ove institucije, gdje preskačemo to neki od nas, rekli da su izbori obavljeni u konkurentnom ambijentu, a da eventualne primjedbe treba da riješe državni organi. Vratimo se da radimo politiku parlamentarnu, a oni ne krade svoj posao. I manje ovih ocjena, sugerišem, manje da se pojedine institucije, danas vrlo istaknute, rade neozbiljnim stvarima. Ako se misli o ovom zlu koje se spremalo Crnoj Gori, o terorističkom napadu, ja samo tumačim ono što su zvaničnici rekli, nameće se teza u Crnoj Gori. Niko iz ovih alternativnih struktura nije reagovao, sve da je izmišljeno. Ne smije se ni pomenuti mogućnost da neko sanja da atakuje na... To je krivično djelo po krivičnom zakonu. Sad izlazimo baš iz domena, gospodine Vukoviću. A šutno je neko, nekoga psa, digle se 100 nevladinih organizacija. Završavamo emisiju, nećemo ovim stići izgleda ovim spoljnim okolnostima i dešavanjima u samo juniji. Željela bih evo da zaključimo emisiju sa vama i ocjenom šta su to prioriteti u periodu koji slijedi, odnosno po novoj godini, 2017. godini, što se tiče našeg evropskog puta. Svakako ostaju u fokusu ta ključna dva najzahtjevnija poglavlja koja su otvorena do kraja, mislim na 23. i 24. Ali svakako ne smiju da trpe ni ova ostala poglavlja koja moraju biti otvorena i to usklađivanje sa evropskim vrijednostima o kojima smo večeras isto malo i govorili. Demokratska Crna Gora nije vršila vlast, moram to reći, s obzirom kao jedan osvrt na ovaj prethodni dio emisije, i moram da kažem da za razliku od vjerojatno od gospodina Vukovića koji polazi od sebe i opredeljenja svoje političke partije, mi nismo iskoristili privilegije koje nudi parlamentarni status. Javno smo donijeli odluku i prezentovali da se odričemo svih privilegija koje se tiču službenih telefona, automobila i tako dalje. Apsolutno, jer smatramo da politika nije... Dakle, politika nije put do privilegija, nego preuzimanje odgovornosti za rešavanje društvenih problema. Ono što je veoma značajno za Crnu Goru, jeste da ne shvata evropske integracije kao čarobni štap, kao prečicu do obećane zemlje. Ne trebamo mi kao društvo i kao narod da tražimo neku formulu spasenja. Mi treba da uradimo ono što je do nas. Evropske integracije su vrlo važne, učlanjenje u Evropsku uniju je također važno da bismo valorizovali svoje vrijednost, šanse, potencijale, ali da steknemo i nove šanse. Evropske integracije su slijedeње interesa Crne Gore. Ono što je vrlo značajno jeste da istaknem da mi kao politička partija učlanjenju Evropsku uniju ne doživljamo isključivo kao cilj. Doživljamo i kao cilj i kao sredstvo. Kao sredstvo da se izgradi evropski uređeni sistem koji čine institucije, koje obezbeđuju vladavinu prava, efikasan javni sektor i ekonomske slobode koje će dalje posledično imati funkcionalnu tržišnu privredu. Ono što je vrlo značajno, danas je kvalitet života na niskom nivou. Dolazim iz grada, iz Nikšića, u kojem je odnosu na period prije
prije 4 godine iz kojeg je Đukanović poručio da će biti 40.000 novih radnih mjesta, danas više od 1.600 zaposlenih manje. Prema tome, to su ključni problemi Crne Gore. Nedostatak vladavine prava i pogoršana fiskalna pozicija. I ono što je vrlo značajno jeste u narednom periodu, jeste da se obezbijede uslovi za slobodne, poštene i demokratske izbore. Opozicija se ne vraća u parlament dok se ne utvrdi, dok se ne utvrde novi izbori i da se na taj način postanemo zemlja koja ima šanse da bude uspješna i dugovječna, a takve su samo one zemlje u kojima se vlast pravedno stiče i zakonito vrši. Crnoj Gori su neophodne nezavisne institucije koje će otkrivati i sankcionisati zloupotrebe izvršne vlasti, a ono što je glavni problem u sferi javnih financija jeste prouzrokovano ne nekim socijalnim davanjima koje je režirala opozicija, iako dolazim iz partije koja u prethodnom sazivu bila van parlamentarna. Glavne posljedice su, samo kratko, glavni uzroci su korupcije u poreskoj upravi koja je prouzrokovala 770 miliona poreskog duga. A ušli u onu političku i žao mi je što nismo više o tim evropskim. Gospodine Vukoviću, hoćete dozvoliti samo da završim emisiju. Zahvaljujem što ste bili gosti televizije Crne Gore. Bez izbora ste dobili parlament. Gospodine Vukoviću, evo ga, završavamo. Mi smo se uvijek ponašali u skladu s Ustavom, za razliku od vaše političke partije, koja je primjer. Žao mi je što malo više nismo govorili o evropskoj temi, o evropskoj priči Crne Gore. Nadam se drugi put, ali jesmo svakako otvorili priču i drago mi je što su naši gosti večeras bili gospodin Dritan Abazović, Miodrag Vuković i gospodin Momo Koprivica iz Demokratske Crne Gore. Vama hvala na pažnji i strpljenju. Želim vam prijatno večer. Doviđenja.